Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović položio je kamen temeljac za izgradnju novog vatrogasnog doma. Time je ozvaničen početak prve faze izvođenja radova nakon nekoliko godina planiranja, projektovanja i administrativnih procedura. Postavljanjem kamena temeljca počela je izgradnja novog vatrogasnog doma koji je neophodan građanima Bijeljine. Nakon višegodišnjih problema oko tenderske procedure izabran je izvođač radova. Dom se gradi na pristupačnom lokalitetu što će olakšati posao vatrogascima. Da je ovo jedan događaj za Bijeljinu, posebno za mene i za moje vatrogasce koji ćemo sigurno ovim novim objektom imati bolje uslove za smještaj i vatrogasaca i vatrogasnih vozila, a samim tim ćemo biti i brži i efikasniji za pružanje pomoći građanima za ono za što smo i osposobljeni i opremljeni. Postojeći objekat u službi vatrogasnog doma nije namijenjen u te svrhe. Nalazi se u centru grada, a zbog saobraćajne gužve vatrogasna vozila često imaju problema sa izlaskom na teren. Zbog ovih poteškoća nerijetko im je onemogućeno blagovremeno reagovanje u slučajevima potrebe. Projektovana vrijednost je bila preko 4 miliona konvertibilnih maraka. U međuvremenu su dolazile do i poskupljenja svih ovih građevinskih materijala, najviše čelika. I naravno da ćemo mi fazu po fazu i kontrolisati sa izvođačem radova i sa nadzornim organom i mi kao investitor, kao grad Bijeljina, pratiti dinamiku, naravno, radova. Izmještanje vatrogasnog doma iz centra na lokaciju blizu obilaznice predviđeno je strategijom razvoja grada od 2018. do 2023. godine. Sredstva za prvu fazu radova iznose 500.000 maraka, a objekat se gradi na parceli površine 12.000 kvadratnih metara. U sklopu projekta planira se izgradnja vatrogasnog tornja uz 4 pomoćna objekta. Skupština grada je u prethodnoj godini donijela odluku o osnivanju teritorijalne vatrogasne spasilačke jedinice, gdje je ta jedinica, da kažem, dignuta na još jedan viši nivo. Planirano je da se gradnja objekta vrši u fazama, gdje će se u naredna 3 mjeseca u okviru prve faze izgraditi temelj objekta. Budžetom grada Bijeljine za iduću godinu bit će predviđena sredstva za nastavak gradnje.